Predstavnicima lokalnih samouprava i direktorima škola iz Republike Srpske danas su uručeni ugovori o dodeli ukupno 4 miliona dinara za opremanje 4 škole, jedne predškolske ustanove i dnevnog boravka za decu sa smetnjama u razvoju. Sredstva je obezbedio Fond za izbegla raseljena lica i za saradnju sa Srbima u regionu uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Svakako da je i današnji događaj, današnja dodjela ugovora na jedan konkretan način pokazuje da zaista želimo kroz ovakve programe da pružimo podršku ustanovama i institucijama u Republici Srpskoj. To smo radili i prethodne godine kada je također na ovom mjestu bio organizovan sličan događaj. Novčane subvencije dobili su Mrkonjić grad, Doboj, Derventa, Bratunac, Zvornik i Lopare. Sredstva su namenjena za nabavku opreme za školske kabinete, didaktički materijal i drugo, a svi kabineti koji budu opremljeni nosit će imena velikana iz vojvođanske istorije. Mi smo ovdje danas da potpišemo ugovor o donaciji sredstava za nabavku računarske opreme za potrebe osnovne škole Petar Kočić u našem Mrkonjić gradu. Ta oprema će zaista mnogo da znači za našu djecu, jer mi treba da pratimo trendove koji se dešavaju u svijetu 21. vijeke i jednostavno bez računarske opreme nije moguće provoditi adekvatnu nastavu. Ovim sredstva su namijenjena za opremanje namještaja, to jest vrtić je star 40 godina i namještaj je prilično dotrajao, je neophodna je bila izmjena i zamjena, to jeste nabavka novog namještaja, tako da ova sredstva ćemo iskoristiti da djeca imaju ljepši i udobni boravak u vrtiću. Činjenica da je pri formiranju nove pokrajinske vlade Fond za izbegla i raseljena lica Vojvodine dobio novu nadležnost, a to je saradnja sa Srbima u regionu, govori o značaju povezanosti Srbije i Vojvodine sa Republikom Srpskom, naglasio je ovom prilikom resorni pokrajinski sekretar. U tom kontekstu smo donijeli i odluke kroz niz nekih konkursa koje smo realizovali u prethodnom periodu, ali konkursa koji nam slede u narednom periodu, kao vid podrške lokalnim samoupravama. Danas prisustvujemo dodjeli sredstava za nabavku opreme za škole, za 4 škole, jedan centar za socijalni rad i jednu predškolsku ustanovu, 6 jedinica lokalnih samouprava iz Republike Srpske. Ovom prilikom je rečeno i da Vojvodina i Srpska imaju veoma dobru saradnju koja je posebno intenzivna od 2017. godine kada je potpisan protokol o saradnji. Najavljeno je i da će tokom maja biti raspisan poseban javni poziv koji će se odnositi na ekonomsko osnaživanje Srba povratnika u Federaciji Bosne i Hercegovine.